SDS je odlučio Vukota Govedarica bit će predsjednički kandidat. Nakon što su puna tri i po sata zasjedali u Banja Luci, glavni odbor stranke sve izborne nade polaže upravo na Govedaricu. A on je danas poručio da ima cilj da Republiku Srpsku oslobodi okupacije SNSD-a te da naprave podvig i triumf na predstojećim izborima. Borba protiv kriminala i institucionalne korupcije, kao i čuvanje postojećih i otvaranje novih radnih mjesta u privredi, prvi su mu zadaci koje obećava da će ostvariti ukoliko pobjedi. Uz milost Božiju, a sa narodom, našim koji vjeruje u Republiku Srpsku, ja sam spreman da donesem promjene i mogu samo jedno da kažem. Ako ćemo biti kao Savez nezavisnih socijaldemokrata. Daj Bože nikada da ne pobijedimo. To je moja želja. Republiku Srpsku od oktobra očekuju bolji dani. Podršku Vukoti danas su pružile većine stranačkih kolega. Više se ne krije ni ko će biti kandidat u Savezu za promjene na mjesto srpskog člana predsjedništva BiH, a to je aktuelni počasni predsjednik PDPA Mladen Ivanić, koji je prije četiri godine ubijedljivo pobjedio u trci upravo na ovu funkciju koji unosi jedan veliki politički kapital u ovu trku. Dakle, u sljedećoj sedmici ćemo da finalizujemo naš dogovor, a u principu on je već i okončan. Dakle, gospodin Ivan će biti kandidat za srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Tako će Mladen Ivanić i lider SNSD-a Milora Dodik izaći na crtu jedan drugome i borit će se za funkciju srpskog člana predsjedništva. Vukota Govedarica još ne zna ko će mu iz SNSD-a biti rival u borbi za predsjedničko mjesto, a posljednjih dana nagađa se da bi to mogla biti aktuelna predsjednica vlade Srpske Željka Cvijanović.